Poštovani gledalci televizije Subotica, sportski pozdrav iz hale u Dudovoj šumi, gde upravo počinje utakmica četvrtog kola Super lige Srbije za odbojkaše između domaćeg Spartaka i Mladog Radnika. Radosavljević je servirao za Spartak i nakon slabog prijema, dobre reakcije na mreži domaćih, Spartak je stigao do prvog poena na utakmici. Odlična je atmosfera u hali sportova u Dudovoj šumi. Odbojka ove jeseni, definitivno, kada su timski sportovi u Srbiji u pitanju, broj je jedan i verovatno najpopularniji timski sport u ovom trenutku kod nas. Što se tiče ove utakmice, sastaju se dve ekipe koje su upisale po dve pobjede i poraze u prethodna tri kola i dva tima od kojih se mnogo očekuje ove sezone u Superligi. Videli smo da je Spartak uspeo ovde u istoj ovoj hali u Dudovoj šumi da pobedi sa 3:1, nikako lako, ali svakako ubedljivo aktualnog šampiona novosadsku Vojvodinu. Obe ekipe su se sastale sa Novim Pazarom i triumfovale. Novi poen za Spartak, a vidjet ćemo kakvi će biti u međusobnom duelu. Što se tiče ekipe Igora Žakića, nastupaju sa brojem 20. Nedeljković, Arsenovski je 2 na poziciji tehničara, Jungić je korektor u ovoj ekipi, Milović libero, na prijemu Veselinović i Radosavljević. A što se tiče ekipe Mladog Radnika, iz Požarevca, za njih nastupaju sa brojem 4 Darko Savić. Upravo je napao Savić, tira na poziciji protiv srednjeg blokera i prošao je ovim prvim tempom. Na prijemu je Saša Popović. Tu je i korektor Tomo Micić sa brojem 7. Drugi primač Nemanja Stefanović. Samo da ispratimo ovaj napad domaćih. Prilika za Veselinovića drugi put i iskoristio ju je. Sjajni igrač Spartaka i za peti poen svoje ekipe. Upravo će Veselinović servirati. Ako odgostio još, sam ostao dužan. Nemanja Dukić je sa brojem 16, a libero Ivan Ilić. Ne može Mladi Radnik da napadne kako treba iz ove pozicije. A može zato Radosavljević, koji je Spartaku doneo 6. poen. Servira Aleksandar Veselinović. Snažno. Ne dovoljno precizno i Mladi Radnik je stigao tako do četvrtog poena. Servira Micić. Odličan servis, ali sjajan i prijem Milovića. Plasirao je Radosavljević. Ovde je prelaz Arsenovskog. Priznaje, ili pecanje, priznaje Arsenovski i Mladi Radnik tako upisuje 5. poen. 5:6, Micić je na liniji servisa. Još jedan sjajan servis, sjajan je i blok ovde. A onda sa mnogo, mnogo osjećaja
E ovo plasirano. Mislim da je... taj poen završio upravo Tomo Micić, korektor gostiju, koji još uvek servira. Izjednačio je tim potez za Mladi Radnik. Sjajan servis Tome Micića. Baš imaju problema sa njim na prijemu. Domaći Veselinović nije onda uspio da pokrije. Jungić, odličan dvojni blok Mladog Radnika. Gosti stižu i do sedmog poena. Miniserija Požarevljana. I evo i prvog vođstva za njih na utakmici. Ako je suditi po ovom prvom setu i ovoj ranoj fazi, pa na kraju krajeva i rezultatima i nekom igračkom kadru, možemo da se nadamo večeras jednoj uzbudljivoj, dobroj odbojkaškoj predstavi u Subotici. A mi koji smo Subotičani i pratimo Spartak, da se nadamo i pobedi, zašto da ne. Premda bih ja trebao da budem neutralan. Što naravno, svi vi koji pratite Spartak, znate da nisam. Time out domaćih. Veselinović na liniji servisa. Asi ovo, čini mi se. U blizu je bilo. Kažu sudije, ipak out. Micić će servirati. On je dobro servirao, pomeren je prijem, Jungić jurio je tu loptu, ali nije stigao Micić da se skloni. A i mislim da je od bloka bilo, tako da bi svakako bio blok out da i poen za Spartak, sve i da Micić nije igrao tom loptom, a jeste. Sve u svemu, 17-17. Kako je počelo, tako je. Evo i sredinom seta. I dalje neizvesno i napeto. Naja može da stigne Radosavljević, mada je dao sve od sebe. I uz malo sreće, gosti stižu do 18. poena, servirat će Popović. Lep prijem Veselinovića, samo je pasirao Tumbas. Odlično odigrano, odlično odigrano. Ponovo servira Arsenovski, koji je odlično sada razigrao srednjeg blokera svoje ekipe. I tako treba igrati protiv Mladog Radnika raznovrsno, ovde ipak blok out. Udario se Dukić, nadamo se da se nije povredio. Prošao je ipak, a onda zakačio tamo, čini mi se, mrežu ili tako nešto, sve u svemu. Ostaje naravno u igri, sve u redu, nema na sreću po njega i njegov tim nikakvih posledica. A Milović je ponovo idealno primio tu loptu, međutim nastavak akcije nije bio dobar, ali ide ovo u aut, definitivno nema ništa od bloka auta. I sada je 19-19. Ne greše mnogo, ni jedni ni drugi, ali nekako kada dođe greška sa jedne strane, obično se pod znacima navoda odmah ovi drugi oduže. Radosavljević, greška, kao što sam rekao. 20. poen za Mladi Radnik. Servis Stefanović. Još jednom dobar Milović prilikom prijema, ne može da napadne Radosavljević, dotakao je mrežu. Šteta. 21. poen za gosta.
21-19. Ponovo slabo ovo podignuto, ponovo greška Spartaka i serija mladog radnika od 3-0 u završnici seta, zahvaljujući pre svega slabijoj igri domaćih, odnosno greškama domaćih. Snažno Veselinović, dobar. Dobra lopta, 20. poen za Spartak. Izmena u domaćem sastavu. Ušao je Seizović, ima poverenja u njegov servis Igor Žakić. Prolazi Micić, 23. poen za mladi radnik. Vratit će se odmah. Radosavljević na drugoj strani, Dukić servira. Odličan prijem Milović. Izblokiran Veselinović, 24-20. Set lopta za goste iz Požarevca. Odlična, koncentrisana, tačna završnica seta mladog radnika. Sve deluje prilično dobro i uigrano u gostujućem sastavu. Sa druge strane, mali pad koncentracija, ali za ekipu kako je mladi radnik sasvim dovoljno da iskoristi dve, tri greške protivnika, da napravi jedan ili dva dobra bloka i kada tamo dodamo i ono pecanje Radosavljevića i grešku Jungića, otprilike to, 25-21. Nakon prvog seta, dobar deo ovog uvodnog perioda izjednačene ekipe, kao što ste videli, presudila je sama završnica. Dukić će otvoriti servisom drugi set i greška Dukića, prvi poen za Spartak. Greškama Spartaka mladi radnik je u mnogome lakše završio u svoju korist. Prvi set bilo je 25-21, četvrto kolo Superlige za odbojkaše. Tumbas je servirao. Napada. Mladi radnik preko Micića, odnosno dobro plasirana lopta na kraju Popovića, koji je to probao prvi put, onda bio strpljivi, drugi put sasvim lepo završio ovu akciju, a servirat će srednji bloker gostiju Savić. Odlično odigrao u prvom setu. Dobar Jungić po paraleli, dosta precizno i snažno za drugi poen Spartaka. Jungić je servirao, mreža ovoga puta naklonjena gostima, jer je bio zaista dobar i snažan servis. Evo i drugog poena za mladi radnik. 2-2. Spartak je početkom prvog seta bio bolji. Imao prednost od 2-3 poena, čini mi se, u jednom momentu, a onda je mladi radnik stigao, pa je se igralo poen za poen jedan period seta. I onda na kraju mini serija mladog radnika i osvajanje seta. Veselinović je na servisu.
imao je nekoliko sjajnih servisa u prvom setu korektor Spartaka. Ovoga puta je plasirao, dobro postavljen Jungić. Brza lopta, takozvani maks za Radosavljevića, to nije prošlo, ali nije prošao ni ovaj napad Popovića, koji je prilično visoko tukao i Spartak vodi 4:2. Još jednom Veselinović. Odličan prijem, s obzirom na vrlo dobar servis Veselinovića. Uhvatio je ovo Milović, šta se dogodilo? Ne znam, možda pecanje nekoga od... Jeste Nedeljkovića koji priznaje to, smeje se tamo i Nedeljković i sudija, a smeju se... Prvo, jer je ispravna i tačna odluka sudija, a drugo je... su upropastili onaj izuzetan poen u odbrani Milovića, kojem ništa nije bilo smešno sigurno, a Jungić je, eto, malo... sada popravio stvari i doneo peti poen Spartaku. Servira Nedeljković. Dobar prijem, gotovo idealan. Kasni tumbas u bloku. Dovoljno za Dukića da donese svoje ekipi. Četvrti poen Medović je napao servisom Radosavljevića, ovo je bio dobar prilikom prijema, dobro postavljen onda Medović, nema tu napada. Može sada Jungić, da. 6-4. Arsen Oskić je na servis. Što se tiče njega. Ima ove taktičke servise. Novo pecanje, dosta ovih kontakata sa mrežom u... za ovo kratko vreme od jednog... malo više od jednog seta. Nekoliko puta, tri ili možda i četiri puta, kaže Spartaka pecanja. Jednom ili dva puta Mladi Radnika, tipična greška i nije toliko učestala kao na ovoj utakmici. Kakav napad Radosavljevića, skratio je maksimalno ugao po dijagonali i donao svoj ekipi 7. poen. Isti igrač će na servis. Dobar prijem Dukića, ide prvi tempo, promjena ritma gostiju i dobar posao Savića. 6-7 i dalje vodi Spartaka, servira Dukić. Odličan, gotovo idealan prijem, želi Spartak da vrati prvim tempom, prolazi tumbas, lepo. Lepo, lepo. Osmi poen domaćih. Tumbas je na servis. Sada bolji servis nego malo čas. Još jednom dobro postavljen tumbas. Sada može blok Spartaka. Zašto ne? Nedeljković. Lepo, lepo. Nagradio je i tumba se za onaj dobar potez, malo čas. 9:6. Servis blok. Sve bolje funkcioniše u ekipi Spartaka.
I sada su bili blizu domaći, ali je prošao Popović. Sedmi poen za Mladi Radnik. Serviraće Savić. Napoje Veselinovića, ide lopta na drugu stranu gde Jungić plasira, dobro su postavljeni gosti, Micić će napasti, nije to dobar ugao, dobro je, ništa od blokauta, to su tražili gosti. Sve u svemu 10. poen za Spartak, a servirat će Nemanja Jungić. Dobar servis, težak posao prilikom prijema, još jedno Milović odlično postavljen, Radosavljević želi da podigne ovo. Još jedno Milović, šta sve hvata ovaj dečko. Kaže sudije četvrta lopta. Šteta. A neverovatan je Milović večeras. 8:10. Kakav servis, nije stigao da odreaguje Radosavljević, as za goste, Micić je baš zategao punom snagom ovaj servis, Radosavljević jednostavno nije stigao da odreaguje, pa novi as za goste, malo sreće sada za Mladi Radnik, 10-10. Nema šta, ovde je dva fantastična servisa Micića. Još jedan, ali sada dobar prijem. Ide prvi tempo, Nedeljković, sjajno. Vratio je Micić ravnotežu rezultatsku potpunosti. Ali je važno da su konačni uspeli da iskontrolišu njegov servis domaći. Veselinović će servirati sa druge strane. Odličan servis. Ne može ovde da napadne Mladi Radnik. Da, sjajno. Stevanović i Popović su ovde imali nesporazum, sve u svemu 12-10 na tehničkom tajmu za Spartak. Još jednom Micić servira, još jednom odlično, ali je prijem dosta dobar bio. Ide Veselinović. Neumoljiv je korektor Spartaka. 22-19. I upravo će Veselinović servirati. Zategao je punom snagom ovo Veselinović, nažalost, pravo u mrežu, 20-22, servira Popović. Sjajan Milović prilikom prijema. I sada može Radosavljević, svi su pomislili da će Arsenovski odigrati ovde prvi tempo za srednjeg blokera, otišla lopta na kraj, savršeno, Tomić je ušao u igru i on će servirati umesto Nedeljkovića, sluša instrukcije Žakića. I greši. Vraća se naravno Nedeljković, nije uspeo Tomić. Izmena ekipe Mladog Radnika, broj 2.
A Medurić na drugoj strani servira. Slab prijem, Radosavljević napada snažno. Milović ipak igra ovom loptom, šta će? Još jednom Radosavljević, još jednom se Popović brani. Treba sada odigrati prava treći put Radosavljević i treći put se brani mladi radnik. Pa ima li ikog drugog osim Radosavljevića da odigra ovaj poen? Pa tako! Arsenovski još jednom beleži poen, imao je jedan ovakav u prvom setu, ne baš ovakav, ali... A spasio ga je Radosavljević, bilo je ljudski da pogreši, apsolutno, posle drugog ili trećeg puta, ali nije. Sve su odbranili gosti, a onda je Arsenovski završio i doneo set loptu broj 1 svojoj ekipi u drugom setu, upravo Arsenovski servira. Nasmejani ovi pravi zaljubljenici u odbojku u hali sportova, koliko mogu da vidim. Iz prostog razloga što gledaju zaista jednu dobru, dobru utakmicu. Visok, visok nivo odbojke. Ma nema ovde ništa, nema ovde ništa, oprezan je Radosavljević na mreži. 25-21, dakle u prvom setu 21-25. U drugom 25-21 za Spartak, ukupno 50-50 po setovima 1-1. Radosavljević servira, početak je trećeg seta, odličan set je odigrao Radosavljević maločas i svi ostali naravno. Prilika da Spartak odmah napravi kontru, Veselinović nije... se na pravi način odrazio i nije bilo baš ne laka pozicija. Sve uzmemo, mladi radnik stiže do prvog poena u trećem setu i Stefanović servira. Odličan tumbas. 1-1. Odlična atmosfera u ekipi Spartaka, već sam govorio o tome koliko je to važno u odbojci i u svakom drugom timskom sportu. Svi bodre jedan drugoga, Nedeljković sada jedna sjajna reakcija posle poena Spartaka, ide blok Nedeljkovića 2:1. Odlična anticipacija srednjeg blokera plavo-belih. I novi servis, Tumbas. Malo veće ove krpe za brisanje podloge. Ne bi škodila ovim dečacima koji to rade. Sve u svemu. Tumbas još jednom servira. Brani se Spartak sjajno, ali drugi put prolazi Savić. Šteta. Dobar prijem Milović, odličan je bio servis Dukića. Ide Jungić, hvataju to gosti, probaće Popović, ali čeka ga ovde trojni blok, Veselinović, Nedeljković, Jungić. 3-2 vodi Spartak. Jungić na servisu. Lepo, lepo. Sumnjivo dizanje ovde, ali onda odličan napad Popovića, iako nije bio uopšte u nekoj sjajnoj situaciji.
3-3. A servirat će Savić. Dobar servis. Ide Jungić. Servira Veselinović sada. Odličan servis. Ipak ne tako dobar, ipak je greška. Četvrti poen za Mladi Radnik. Micić servira. Uf, kako servis. Hteo je preko tribina Nevalja Jungić, ali... Teško ovaj put. Vode goste. Micić je već dovoljno puta pokazao kakav je server. Novi poen za goste. 6-4 vode Mladi Radnik. Još jednom servis Micić. Sada bolji prijem i jedva je pokupio to Milović. Još jedna prilika za kontru gostiju i dobro to radi Popović. Fantastično igra Mladi Radnik u ovim trenucima. Pre svega vrhunski servis i Micića. Neće tražiti timeout. Žakić. Sjajan prijem sada. Može Radosavljević, sačekao ga je dobro dvojni blok. Medurić je bio tamo. 8-4, serija Mladog Radnika. I sada time out. Spartak. Seizović nije mnogo igrao večeras, sada velika odgovornost na njemu. I još jedan sjajan servis. Pao je Arsenovski. Šta se sada dogodilo? Neverovatno puno sreće za Mladi Radnik u ovom trenutku. Arsenovski se okliznuo, čini mi se, zapeo, pao, jednostavno izgubio korak. Nisam siguran šta se tačno dogodilo, niti sam mogao da vidim, već sam gledao kome ide ova lopta, a onda se desilo nevjerovatno. Zaista bi bila šteta da Spartak na ovaj način izgubi set. Ako ga izgubi, treba da napadne Veselinović, izblokiran je, 25. 22, koliko su radili u ovom setu da bi stigli od odbojkaši Spartaka i stigli. Najteže sigurno Arsenovskom u ovom trenutku, ali nema veze. Ide Spartak dalje, odličan set za goste iz Požarevca. 3 neizvesna, teška, odlična seta i za nas i preko sat i po vremena odlične odbojke. A na početku četvrtog perioda Mladi Radnik ovim blokom stiže do 3:2. Dobar prijem Jungić. Radosavljević snažno po bloku.
Znači, on Spartak, 3-3. 3-3. Plasirao je Radosavljević, odlično postavljen, ali pre toga neko pecanje nekoga od igrača Spartaka. 4-3 vodi Mladi Radnik. Servirat će Savić. Dobar prijem Milovića. I napad Jungića za 4-4. 4-4. Tumbas će servirati. Servis Tumbas. Dobar servis, nije bio dobar napad gostiju, nesporazum. Nema nesporazuma kod Spartaka, ali se sjajno brani Mladi Radnik. Dalje se igra ovaj poen. Izblokiran je Nemanja Jungić za 5-4. Arsenovski izlazi iz igre. Tomić je ušao. Servirat će Micić. Još jedan fantastičan servis Micića, još jedna kontra za goste. Napada i prolazi Veselinović. Pet šest. Jungić će servirati. Dobar servis Jungića. Kasni Nedeljković ovaj blok. Micić je prošao i 7-5 vodi Mladi Radnik. Sa druge strane. Servira Popović. Dobar prijem, gotovo idealan Veselinović, a čekao je Veselinović ovu loptu. Mladi Radnik stigao do 8-5. Odličan prijem Radosavljevića. Plasira sada Veselinović, pa sastavlja trojni blok Spartak, ali sada sve ide od ruke Mladom Radniku. Gosti su potpuno razigrani, njihov period seta i prave ponovo osetnu razliku. Time outom reaguje Igor Žakić. Radosavljević još jednom na servisu. I još jedan idealan prijem Mladog Radnika. Sada prolazi Popović. 15. poen za goste. Puno još mora Spartak da radi u ovom setu da bi stigao do taj breka. Izmena u ekipu Mladog Radnika, broj 12, Ubi Parip. Ubi Parip je ponovo u igri. Mladi Ubi Parip ulazi često na servis u ovoj rotaciji
gostiju, dobar je to servis bio. Ispucava Jungić u aut, šteta. Ponovo je 16-16, to jest ponovo je nerešen. Izjednačeno, 16-16. Ubi Parip još jedno. Još jedan sjajan servis. Milović ulazi dizača, Veselinović i blokaut. Bravo za Veselinović, 17-16. Rano su se poradovali gosti. Upas na liniji servisa. Evo asa! Ma da, ide as! Tero greći da je Tumbas neko koji tekako ume ovim svojim neugodnim servisima u pravom momentu da olakša svoje ekipi, tako je bilo ovaj put. I još jedan sjajan servis. Ništa od ovog tempa. Ne može ni Jungić da napadne, treba sačekati, jer dobro funkcioniše blok Spartaka u ovom setu. Ma sasvim dobro. Pa, to je išlo u aut, šteta, Veselinović! Sve može ovaj čovjek. A sve je rekao sam. A nadam se da gledate ovu atomsku odluku Kali Sportova i da uživate, ovo je zaista... Spartak je izborio prethodne dve godine evropsko takmičenje, trećim mestom u našoj ligi. Odluka je bila da se ta takmičenja ne igraju zbog jednostavno ogromnih troškova koje nosi sa sobom sve to, ali ovakve utakmice su zaista na nivou tih ekipa i tih takmičenja, evo novog bloka. Čekao se taj blok Nedeljkovića. 20-16. 20-16. Traži Tumbas podršku navijača, publike. Ustali sportove. Bravo za servis. Trojni blok. Čeka. Može kontranapad. Može Veselinović. Sve može. I još jednom Tumba servira. Još jedan dobar servis. Radosavljević na mestu. I zove obrane Radosavljević! Odbojkaška klinika Spartaka u ovim trenutcima. 22-16 kao po udžbeniku igraju plavo-beli. Prolazi ovaj prvi tempo gostiju. 22-17 na servisu je Micić. Puno toga dobrog uradio za svoju ekipu večeras. Sjajni servisi. Raspoložen je Micić. Sada greši. 23-17. Jungić će servirati. Ovo
greše. 23-18. 18-23, na drugoj strani Zvicar server. Dobar prijem Radosavljević, ide prvi tempo, pa pako lepo, Nedeljković 24-18. I set lopta broj 1 za Spartak u četvrtom setu, servirat će Veselinović. Lepo, fino, Veselinović za 25-18, Spartak je dobio četvrti set, idemo u peti, idemo u taj break. Ali kako su se podigli odbojkaši Spartaka i kakav karakter ima ova ekipa. Odlična atmosfera u hali sporta u Šumi, peti set utakmice četvrtog kola za odbojkaše. Milović je podigao loptu, napao Radosavljević, nije ovo prošlo, šteta. 10-10. Servira. 10-10. Blockout, ide Radosavljević, malo pre Medurić servirao dobro, ali je još bolji bio Radosavljević, 11-10 vodi Spartak. Zadrhtala je ruka Radosavljeviću prilikom servisa, iako je sve ostalo na ovoj utakmici savršeno radio. Ali sada zaista ogroman pritisak, Stefanović na drugoj strani. Njemu nije mnogo lakše nego malo čas Radosavljeviću, ali se on odlučio za... i on je pogrešio. 12-11. Tumbas će na servis. Sjajna podrška Tumbasu i Spartaku u ovim trenucima. I on greši. 12-12. Dukić na drugoj strani. Tri sata iscrpljujuće atomske odbojke. Ide radost, ide Veselinović. 13-12 vodi Spartak. I posle tih tri sata Seizović je ušao u igru da servira. Sve ipak stane u nekoliko poteza. Sada. Izmenom mladom radniku Popović se vratio. Sada se Izović može da svojim servisom približi ekipu novom poenu. Ali je prijem idealan. Hvata ovo, Radosavljević, nesporazum, Veselinović i Nedeljković. 13-13. Vraća se Jungić. Na drugoj strani servira Savić, ko će do meč lopte?
strašno puno napora uložili su jedni i drugi, tako da kogod da pobedi na ovoj utakmici bit će zasluženo. Izblokiran je Veselinović, set meč lopta. Posle ovog bloka Micića stiže za goste. Time out. Spartak i Igor Đakić. Set meč lopta za goste, odličan servis. Kontra za goste, evo bloka, Nedeljković ne da. Ne da Nedeljković. 14-14. Veselinović će servirati. Može! Da li je moguće ovo? Da li je moguć ovaj momak? Aleksandar Veselinović. Neverovatno. 15-14. Set meč lopta, ali sada za Spartak. Ma da, još jedan. Servirat će Micić. I on je svojim servisima razarao prijem Spartaka. Da vidimo da li će sada isto tako odservirati. Out! Nova set meč lopta za plavo-bele. Sada će Nedeljković na servis i set meč lopta broj 2. Dobar servis. Prolazi, ovo je prvi tempo. 16-16. I novi poen za Mladi Radnik. Sada je na drugoj strani na servisu Popović. Ko će imati više snage u ovoj maratonskoj borbi? Popović snažno. Radosavljević blokaut. Set meč lopta broj 3 za Spartak. Na servis će Arsenovski. Ova utakmica traje tačno 2 časa i 26 minuta. Miloš Arsenovski servira. Blokaut. 17-17. Na drugoj strani će servirati Medurić. Dobar servis. Bravo za Radosavljevića. Set meč lopta broj 4. Radosavljević će servirati. U mnogim momentima na ovoj utakmici nosio je Spartak. Karnevalska atmosfera u ovim trenucima. Plasira Radosavljević. Brani se Milović. Veselinović. Zblokiran. 18-18. Osamnaest, osamnaest.
Out. 19-18. 5. Meč lopta za Spartak. 19-18. Servis Tumbas. Servira Tumbas. 19-18. Dobar servis, nije bio loš ni prijem. Evo kontra za Spartak. Može! Veselinović! 2 sata! 2 sata i 30 minuta atomske, neverovatne, nadljudske odbojke u kojoj je Spartak i ovi momci triumfovao na najbolji, najveličanstveniji mogući način kada je već došao do petog seta. A u petom 20-18 je Veselinović koji je pokazao kakav je igrač, a strašan je i sjajan je odbojkaš. Neverovatna utakmica, poštovani gledalci, hvala vam što ste bili u sportski program televizije Subotica. Po setovima 21-25, 25-21, 22-25, 25-18 i 20-18 za Spartak protiv mladog radnika u jednoj od najboljih odbojkačkih utakmica u poslednjih nekoliko godina u našoj ligi i u Subotici. Uživajte dalje uz program televizije Subotica. Do nekog narednog sportskog druženja, ja vas srdačno pozdravljam.